Aleksandar Nogo, književnik, nezavisni istraživač i analitičar, detaljno je objavio podatke i saznanja o svjetskoj pedofiliji i jezivoj trgovini decom širom sveta. Radi se o stotinama hiljada otete dece. Akciju u SAD-u je pokrenuo Trump i, kako Nogo tvrdi, u sve je umešana fondacija Clintonovih, koje obrću trilijarde dolara i bave se nezakonitim aktivnostima. Nogo navodi šta se sve dešava po ovom pitanju, a otkriva i šta se po toj temi događa u Srbiji. On objašnjava i čemu sve služi histerija oko korone, koja je veštački naduvana. Također objašnjava da su u Srbiji trenutno policija i zdravstvo izmešali uloge, te da na nalog lekara, na primjer, možete biti uhapšeni i odvedeni na hospitalizaciju. Nogo je izjavio da je veoma opasno to što danas policajci glume lekare mereći ljudima temperaturu dok lekari određuju zadržavanje ljudima. Za svo to vreme nama struka drži političke govore, tako da je sasvim legitimno protestovati protiv takvog režima koji nas je doveo u ovakvu situaciju. Nogo je Davos označio kao mesto gde je pao dogovor o krahu svetske ekonomije i taj se krah dogodio u martu ove godine, a sve sa ciljem da se na kraju svi moraju obratiti bankarima za pomoć. Ono malo srpske ekonomije je namerno uništeno histerijom oko korone, a tek na jesen ove godine će se vidjeti u šta smo upali. Živimo u vremenu kad se ceo svetski poredak menja i kad se gradi totalno novi. Suđenje satanistima Nogo je najavio za jesen ove godine i to baš dok bude u toku kampanja za predsjednika SAD-a. Optužnice su javno dostupne i mogu se vidjeti na zvaničnom sajtu Ministarstva pravde. U toku je postupak kojim će se država SAD obračunati sa hiljadama najuticajnijih pripadnika vladara sveta i duboke države, među kojima su Clintonovi, Bill Gates, Soros i ostali iz ove opasne grupe. Hapšenja uticajnih ljudi u Srbiji počeće uskoro. Po rečima gosta, oko 700 bankara, uglavnom iz Švajcarske, vode 46.000 kompanija širom sveta i to je zapravo leglo svih multinacionalnih kompanija koje su bliske satanistima i demokratama. Nažalost, i naš trenutni predsjednik je u tome. Vučić je finansirao sataniste preko fondacije Hillary Clinton. Time je sebe, ali i Srbiju doveo u opasnost iz koje će se teško izvući. Srbija je danas jedna od najkriminalnijih zemalja koja finansira satanizam i tek ćete vidjeti šta će se sve desiti, kaže Aleksandar Nogo.